Iz budžeta opštine Stara Pazova za 10 mesnih zajednica predviđeno je 111,5 miliona dinara koji su raspoređeni prema veličini odnosno broju stanovnika po mesnim zajednicama. Najviše po 18 miliona 950 hiljada dinara pripalo je Staroj i Novoj Pazovi, dok je najmanja mesna zajednica Krnješevci dobila 5 miliona. Mi koliko god možemo se trudimo zaista i izdvajamo iz budžeta opštine onoliko koliko je realno prema veličini mesne zajednice, odnosno koliko građana žive na toj teritoriji. Zato se i zalažemo za status grada i za formiranje gradskih opština, ali u tom slučaju te gradske opštine imali mnogo veće ingerencije, naravno i mnogo veća sredstva i mogli bi mnogo bolje i mnogo jednostavnije funkcionišu i mnogo bliže da sve to bude građanima. U tome je stvar i mislim da ćemo na tome nastojati dalje i da ćemo na kraju krajeva i uspjeti. Predsjednik opštine je dodao da je saradnja sa mesnim zajednicama dobra, ali da one funkcionišu otežano bez sopstvenih prihoda, a status grada i gradskih opština bi doprineo boljim uslovima rada i života. Građani mnogo očekuju, naviknuti da je mesna zajednica prvi organ vlasti gde se građani susreću sa vlasti, svoje zemlje, tako da jednostavno su naviknuti na to da im je to bliže, da vlast bude bliže građanima, a ovo o čemu pričam je upravo to da spustimo što niže vlast građanima. Finansijski planovi mesnih zajednica su većinom glasova lokalnih odbornika usvojeni, a u prethodnoj raspravi odbornica Ana Pejović-Stanković je pozvala kolege da deo svoje odborničke nadoknade usmere u humanitarne svrhe, konkretno za lečenje Nikole Vulinovića. Bez rasprave su usvojeni planovi rada za ovu godinu predškolskih ustanova Poletarac i Radost, turističke organizacije Crvenog krsta i Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi. A Dragana Milaš iz Nove Pazove imenovana je na 4-godišnji mandat na mesto direktora Narodne biblioteke Dositej Obradović.